Fudbalska škola Tutin počela je sa radom 6. avgusta, a upis svih uzrasnih kategorija je u toku. Kako ističe trener polaznika škole fudbala Tutin Suad Tiganj, u školu najpopularnijeg sporta mogu se upisati djeca svih uzrasta. Oni će biti u mogućnosti da čari fudbalske igre upoznaju na novi način koji će im biti interesantniji i pogodniji. Fudbalska škola Tutin je počela sa radom 6. avgusta. Kao što vidite, veliki je odziv dece. Trenutno vršimo upis svih kategorija. Ovom prilikom želim da se zahvalim predsjedniku i predsjedništvu fudbalskog kluba Tutin na našem angažovanju i da kažem da ćemo ispuniti njihove očekivanje. Svi zainteresovani mogu da dođu da se upišu na stadionu, znači sve kategorije od cicibana do omladinaca. Iz ove škole pozivaju i roditelje da dođu i lično se uvjere u kvalitet treninga i posvećenost fudbalskoj obuci djece, radosti timske igre, fair playu i druženju.